Zbog opstrukcije načelnika opštine Mladena Đurevića u Višegradu nije održana planirana konstitutivna sjednica Skupštine opštine. Odbornici 8 koalicijonih stranaka predvođenih SDS-om oštro reaguju i poručuju da će je bez obzira na sve ipak održati. Konstitutivna sjednica Skupštine opštine Višegrad, koju je pripremila nova skupštinska većina od odbornika 8 stranaka, nije održana zbog opstrukcije načelnika opštine Mladena Đurevića. Odbornici novo formirane skupštinske većine naišli su na zatvorena vrata. Posle čekanja nekih 10-15 minuta vidjeli smo jednostavno da su vrata zatvorena, da niko neće otvarati, da ne možemo da održimo tu sjednicu. Oni su od početka ovo sve opstruisali. Prvo su odbili da prisustvuju ovoj jednoj sjednici, u stvari neka vrsta konsultacija za ovu sjednicu, za ovu konstitutivnu. Zatim nisu željeli odnosno da prime poziv, odnosno načelnik opštine zabranio službenicima opštine da podijele pozive njihovim odbornicima. Kojić ističe da više od 20 dana Đurević sa čelnicima SNSD-a pokušava da kupi nekog od odbornika iz koalicije, služeći se prijetnjama i ucjenama kako bi rasturio skupštinsku većinu. Mi i ovaj put ih pozivamo i na neki način upozoravamo da ne mogu ni na koji način spriječiti održavanje konstitutivne sjednice. Ova skupštinska većina je čvrsta, jaka i zato bi ih pozvali da prestanu s ovim opstrukcijama i da prihvate činjenično stanje. Na prošlim lokalnim izborima ova široka koalicija koju čini 8 političkih partija dobila je podršku od 3766 glasača u Višegradu. Nasuprot tome imamo SNSD i njegove partnere koji su dobili 1000 glasova manje od ove skupštinske većine. Skupštinsku većinu u Skupštini opštine Višegrad čine 4 odbornika SDS-a, po jedan iz PDP-a, NDP-a, DNS-a, SNS-a, pa zatim Stranke Narod i Pravda, Pokreta za Višegrad i Socijalističke partije Srpske, Budućnost Srpske.